Kruna, dobro jutro i svima vam u studiju i svim našim dragim gledaocima. Noć u Novom Sadu je protekla mirno, a ja ću ovog jutra pričati o lepim temama. U Novom Sadu u proteklih nedelju dana, odnosno od ponedeljka do petka, rođeno je 92 bebe. Od toga je u sredu rođen jednak broj dečaka i devojčica. I ovom prilikom naravno čestitamo roditeljima, a na 40. Balkanskoj matematičkoj olimpijadi za učenike srednjih škola svi šest takmičara koji su predstavljali Srbiju osvojili su medalje. Takmičenje se održalo od 8. do 13. maja u Antaliji u Turskoj, a nagrade su dobili Gvozden Lepčević, Matija Vukjelić, učenici matematičke gimnazije u Beogradu. Osvojili su srebrne medalje, dok se bronzanim medaljama mogu pohvaliti Andrija Živadinović, gimnazije Svetozar Marković Niš, Stefan Šebez, matematička gimnazija Beograd, Vukašin Đinović, gimnazija Jovan Jovanović Zmaj Novi Sad, Aleksandar Višnjić, matematička gimnazija u Beogradu. U zvaničnoj konkurenciji na takmičenju su učestvovali učenici iz 11 zemalja Balkana, dok je van konkurencije učestvovalo još 11 ekipe iz celog sveta, saopštilo je Društvo matematičara Srbije. I učenicima, naravno, čestitamo ovom prilikom. Kao što možete vidjeti, vreme u Novom Sadu nije baš lepo, pa da ga bar započnemo lepim vestima. I toliko za ovo prvo uključenje iz Novog Sada, a mi vam se uskoro javljamo da čujete gde će to danas biti uključenje, kako nas vreme očekuje danas i šta nas zapravo sve to očekuje u toku ovog dana. Kruna?